Poštovani predstavnici sredstava javnog informisanja, dame i gospodo, hvala vam što ste došli da prisustvujete zajedničkoj konferenciji za štampu opozicionih odbornika u Skupštini glavnog grada Podgorice, koji su podnijeli inicijativu o pokretanju postupka glasanja o nepoverenju gradonačelniku Podgorice Miomiru Mugoši. Od 20 odbornika koji su potpisali inicijativu, ovdje je prisutno 19 odbornika. Odsutan je profesor dr. Novo Vujošević, koji se danas zbog ranije preuzetih obaveza nalazi i van Podgorice, ali imam njegovo ovlašćenje da prenesem njegovu tvrdnju da je njegov potpis na inicijativi opozicionih odbornika potpuno nesporan i da zainteresovani novinari, ukoliko to smatraju potrebnim, mogu da kontaktiraju sa njim na njegov mobilni telefon. Povod za održavanje konferencije predstavlja juče procesuirana krivična prijava Opštinskog odbora Demokratske partije socijalista radi navodnog utvrđivanja vjerodostojnosti potpisa opozicionih odbornika na inicijativi za pokretanje postupka nepovjerenja gradonačelniku glavnog grada. Opozicioni odbornici, potpisnici naznačene inicijative, danas ovdje svojim prisustvom jasno potvrđuju da su potpisi na podnesenoj inicijativi njihovi potpisi i da je podnesena krivična prijava bez ikakvog utemeljenja i da predstavlja akt čiji je osnovni cilj da se pažnja javnosti odvrati od nasilničkog ponašanja gradonačelnika Podgorice prema fotoreporteru i uredniku nezavisnog dnevnika Vijesti. Na zadatu temu ja ću vam reći samo nekoliko rečenica, a o svemu ćemo svakako govoriti na Skupštini glavnog grada 14. septembra ove godine. Krivično djelo je društveno opasno djelo koje je zakonom određeno kao krivično djelo koje je protivpravno i koje je kao takvo skrivljeno. Krivičnom prijavom prijavljuju se krivična djela za koje tužilac goni po službenoj dužnosti. Opštinski odbor DPS-a nije podnio krivičnu prijavu bilo kojeg počinjenog krivičnog dijela, već radi utvrđivanja, kako stoji juče u njihovom saopštenju za javnost, vjerodostojnosti potpisa opozicionih odbornika na inicijativi za pokretanje postupka nepovjerenja gradonačelniku glavnog grada. Podneseno krivično prijavo DPS-a zahtijeva se dakle da nadležni državni organi, a to su tužilaštvo i policija, utvrđuju da li je ispoštovana procedura u postupku podnošenja inicijative za glasanje o nepovjerenju gradonačelniku Mugoši. Iz ovog jasno proizlazi da Demokratska partija socijalista i gradonačelnik Mugoša državno tužilaštvo i policiju doživljavaju kao njihovu izvršnu službu. U istoriji parlamentarizma nije zabilježeno da državni organi ispituju vjerodostojnost potpisa odbornika u bilo kojoj skupštini kod činjenice da ti isti odbornici javno saopštavaju da su potpisi na tom aktu njihovi potpisi. I zato bi i preporučili Demokratskoj partiji socijalista da prestanu da brukaju Crnu Goru i da se jednostavno moraju suočiti sa činjenicom odgovornosti zbog nasilničkog ponašanja gospodina Mugoše. Krivično djelo koje se stavlja ili se moglo staviti na teret odbornicima praktično ne postoji. Niti jednom odredbom krivičnog zakonika Crne Gore nije predviđeno postojanje takvog krivičnog djela. Ono ne bi postojalo čak i u slučaju da je neko od kolega odbornika ovlastio svog kolegu da stavi potpis na jednu takvu inicijativu, što i to nije slučaj. Znači, evidentno je da nema elemenata krivičnog djela. Evidentno je da je podnesena krivična prijava obična besmislica i ono što je naša molba prema državnom tužilaštvu jeste da sa posebnom pažnjom razmotri podnesenu krivičnu prijavu, da je u smislu člana 243 stav 1 zakonika o krivičnom postupku odbaci, jer se ona ne odnosi na bilo koje i bilo kakvo krivično djelo. U suprotno, svako postupanje državnog tužilaštva ili policije prema odbornicima kao legitimnim podnosiocima inicijative predstavljalo bi akt nasilja koje ni u kom slučaju nećemo dozvoliti.